Nikola Potkonjak, jedan od najistaknutijih jugoslovenskih pedagoga druge polovine 20. veka, rođen je 4. aprila 1924. godine u mestu Medak, opštine Gospić, u Jugoslovenskoj republici Hrvatskoj. Nakon završene osnovne škole u rodnom mestu, niže razrede gimnazije pohađao je u Karlovcu. Učiteljsku školu započeo je u Karlovcu 1938. godine, a završio kao izbeglica u Beogradu 1943. godine. Pedagošku grupu predmeta studirao je na Filozofskom fakultetu u Beogradu, gde je i diplomirao 1950. godine. Postdiplomske studije završio je 1954. godine na Institutu za pedagogiju Univerziteta u Londonu. Na Filozofskom fakultetu u Beogradu 1959. godine odbranio je doktorsku tezu pod naslovom Prilog Roberta Owena socijalističkoj pedagogiji. Radnu karijeru započinje 1942. godine kao vaspitač u domu učenika u privredi u Beogradu, radeći sa decom izbeglom iz ratnih područja. Da bi nakon povratka iz narodno-oslobodilačke borbe, u kojoj je učestvovao krajem 1944. i 1945. godini, nastavio da radi kao referent za škole učenika u privredu u Ministarstvu rada Narodne Republike Srbije od 1946. do 1947. godine, a zatim kao bibliotekar na Filozofskom fakultetu u Beogradu od 1947. do 1950. godine. Za asistenta na predmetu opšta pedagogija na katedri za pedagogiju Filozofskog fakulteta u Beogradu izabran je 1951. godine. Na istom fakultetu biran je 1960. godine za docenta, 1965. godine za vanrednog profesora, a 1973. godine za redovnog profesora za predmet opšta pedagogija i metodologija pedagoških istraživanja. Nemerljiv je značaj rada profesora Potkonjaka za razvoj pedagoških disciplina koje se izučavaju na grupi za pedagogiju, kao i njegovo angažovanje u drugim aktivnostima značajnim za rad fakulteta. Na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Beogradu bio je predsjednik Saveta fakulteta, prodekan fakulteta, predsjednik više fakultetskih komisija i odbora. Biran je za upravnika Odeljenja za pedagogiju i andragogiju, za šefa Katedre za opštu pedagogiju, za upravnika Centra za pedagoško, psihološko i metodičko obrazovanje studenata. Na Odeljenju za pedagogiju i andragogiju Filozofskog fakulteta u Beogradu radio je sve do 1989. godine, kada odlazi u penziju. Profesor Potkonjak dao je ključan doprinos u razvoju teorijsko-metodoloških pitanja pedagogije tokom druge polovine 20. veka i imao značajnu ulogu u formiranju niza generacija prosvetnih radnika. Predano je radio obrazujući brojne generacije pedagoga i pripremajući mladi naučni kadar u oblasti pedagogije. Za socijalistički period u razvoju pedagogije kao akademske discipline u Srbiji karakterističan je entuzijazam i širenje odeljenja za pedagogiju tokom 50. i 60. godina, što je preraslo u snažnu metodološku zainteresovanost tokom 70. godina. Profesor Potkonjak imao je značajne zasluge za to što je u tom periodu došlo i do razvoja pedagoških, praktično usmerenih profesija, ali i do legitimizacije uloge pedagoga istraživača. Upravo zahvaljujući nezanemarivanju ni jedne od tih dveju uloga, naša pedagogija je razvila evropski model obrazovanja pedagoga. Temelj studijskih programa pedagogije u ovom periodu činile su fundamentalne pedagoške discipline: opšta pedagogija, istorija pedagogije, didaktika, pedagoška psihologija, metodologija pedagoških istraživanja koja je uvedena sredinom 60. godina 20. veka i tako dalje. Postdiplomske studije uvedene su 1963. godine, što je u mnogome doprinelo formiranju budućeg naučnog podmlatka u oblasti pedagogije. Na karakter pripreme pedagoga poseban uticaj imalo je uvođenje stručnih službi pri školama i vrtićima i nastajanje profesije predškolskih i školskih pedagoga početkom 60. godina 20. veka. Na svečanoj sednici povodom obeležavanja jubileja 125 godina katedre za pedagogiju na Filozofskom fakultetu
Održanom 14. decembra 2017. godine, u uvodnom saopštenju profesor Potkonjak je podsjetio da je od tih 125 godina on kao student, kasnije kao asistent i profesor, proveo punih 43 godine i izrazio veoma veliku radost što učestvuje u obeležavanju tog jubileja. Podsjetit ćemo na njegove reči. Uvek mi je bila čast što sam studirao i radio kao profesor na katedri za pedagogiju Filozofskog fakulteta u Beogradu. Ponosio sam se što sam bio deo institucija i fakulteta i katedre sa čijom prošlošću, radom i ugledom sam se uvek ponosio i dičio. Završio je svoje saopštenje predlogom Odeljenju za pedagogiju i andragogiju da za sve novo upisane studente i pedagogije i andragogije pre početka studija, u prvoj nedelji njihovog boravka na fakultetu i odeljenju, organizuje niz predavanja o istoriji i tradiciji Filozofskog fakulteta i Katedre za pedagogiju. Neka znaju studenti gde su došli, ko su bili profesori i studenti pre njih, šta su učinili za afirmaciju svojih nauka i za svoju zemlju, pa tek posle toga neka počnu sa izučavanjem naučnih disciplina koje su odabrali da studiraju. Neće im to biti izgubljeno vreme. Naprotiv. Poštovanje istorije i tradicije Filozofskog fakulteta i Katedre za pedagogiju 50 godina pre toga demonstrirao je posetom penzionisanom profesoru pedagogije Vičentiju Rakiću, kao i naučnim radovima o pedagoškim idejama utemeljivača Katedre za pedagogiju profesora Vojislava Bakića i aktivnostima da se u njegovom rodnom mestu osnuje Seoska narodna biblioteka sa imenom Vojislava Bakića. Prema njegovim rečima, namera je bila da se ta osnovna škola proglasi za oglednu i da ona postane pedagoški centar u kome bi se okupljali pedagozi Jugoslavije i raspravljali o aktuelnim pedagoškim i vaspitnim pitanjima. Profesor Nikola Potkonjak aktivno je sarađivao sa mnogim pedagoškim ustanovama i organizacijama. Značajno je bilo njegovo angažovanje u Pedagoškom društvu Srbije i u Savezu pedagoških društava Jugoslavije. Bio je član redakcije časopisa Nastava i vaspitanje i više godina odgovorni urednik časopisa Pedagogija. U okviru ovih asocijacija organizovao je više naučnih i stručnih skupova, okruglih stolova i drugih susreta pedagoga. Aktivno je učestvovao u radu društava i organizacija koje brinu o deci i mladima. Bio je predsjednik Saveza prijatelja dece Srbije, predsjednik Saveta za tehničku kulturu mladih Srbije i Jugoslavije, predsjednik podmlatka Crvenog krsta Jugoslavije, kao i član Centralnog veća narodne tehnike Jugoslavije i član Centralnog odbora Jugoslovenskog Crvenog krsta. Učestvovao je kao član Jugoslovenske delegacije na zasedanjima Lige Crvenog krsta i Međunarodnog podmlatka Crvenog krsta. Bio je aktivan učesnik na svim kongresima pedagoga Jugoslavije i Srbije, kao i na brojnim naučnim i stručnim skupovima pedagoga. Na mnogima od njih imao je uvodne referate. Učestvovao je u realizaciji većeg broja naučno-istraživačkih projekata, kao rukovodilac projekta ili član istraživačkog tima, o politehničkom obrazovanju i vaspitanju, o udžbenicima pedagogije, o projekciji razvoja školstva i obrazovanja u Beogradu, o efikasnosti sistema obrazovanja, o metodološkim problemima pedagogije, o neuspehu i ponavljanju u osnovnim školama Beograda, o ostvarivanju vaspitnih zadataka osnovne škole, o obrazovanju i naučno-tehnološkom razvoju Jugoslavije. Zajedno sa Petrom Šimlešom, redovnim profesorom Filozofskog fakulteta u Zagrebu, uredio je najbolju pedagošku enciklopediju u Jugoslaviji. Osim predavanja na matičnoj katedri i fakultetu, držao je predavanja studentima osnovnih i postdiplomskih studija i na drugim filozofskim, pedagoškim i učiteljskim fakultetima. U Skoplju, Osijeku, Reci, Mariboru, Sarajevu, Zrenjaninu, Užicu, Banja Luci, na Palama. A održao je i veliki broj predavanja o aktuelnim pedagoškim pitanjima za nastavnike u Srbiji, Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini.
Veoma je zaslužan što je u Srbiji zaživjela ideja o fakultetskom obrazovanju učitelja. Nikola Potkonjak je bio predsjednik Prosvetnog savjeta Srbije u dva mandata od 1976. do 1984. godine, kao i član i predsjednik više savjeta, komiteta, odbora i drugih tela naučnih, stručnih, izdavačkih i prosvetnih institucija i organizacija. Pored ostalog, bio je i predsjednik Programskog savjeta Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva u Beogradu, predsjednik Naučnog veća, a potom i predsjednik Savjeta Instituta za pedagoška istraživanja u Beogradu, u kojem je rukovodio projektima iz oblasti metodologije pedagogije. Profesor Nikola Potkonjak dao je značajan doprinos razvoju našeg sistema vaspitanja i obrazovanja. Bio je aktivan učesnik i nosilac brojnih reformskih procesa u oblasti obrazovanja u drugoj polovini 20. veka u Jugoslaviji. 50. godina 20. veka bio je član odbora koji se bavio osnovnim obaveznim školovanjem u velikoj reformi školskog sistema koja je rezultirala opštim zakonom o školstvu iz 1958. godine, kojim je u izvesnom smislu postavljen temelj današnjeg sistema vaspitanja i obrazovanja u Srbiji. U intervjuu objavljenom 2021. godine u zborniku Bez škole šta bi mi, profesor Potkonjak je rekao da je osnovni problem u radu tog odbora bio kako koncipirati jedinstvenu obaveznu školu u celoj zemlji, i to socijalističkoj. Kako prevazići razlike koje postoje u odnosu na pojedine republike, pokrajine, regione, gradove i sela i kako to uvesti u praksu. U doktorskoj disertaciji Sanje Petrović Todosijević, danas višeg naučnog saradnika na Institutu za noviju istoriju Srbije, navodi se da Nikola Potkonjak kao kadar školovan posle rata bio predstavnik mlađe generacije jugoslovenskih pedagoga koji su učestvovali u radu Komisije za reformu školstva od 1952. godine, koja se u svom radu u velikoj meri oslanjala na mlade stručnjake od kojih se tražilo više istraživanja u pedagogiji i više oslanjanja na specifičnu jugoslovensku vaspitnu praksu. Nikola Potkonjak je, osvrćući se na to vreme, posebno isticao nezavidnu situaciju u kojoj su se našli mladi istraživači. U Srbiji nisu ni ranije ni u ovom periodu postojale pedagoške institucije kao ni istraživački kadrovi, a nije postojala ni pedagogija ni metodologija koja bi poslužila. Odbacivanje dogmatske sovjetske pedagogije, otvaranje prema pedagoškoj misli zapada, razvijanje ideje o osobenoj jugoslovenskoj socijalističkoj pedagogiji utemeljenoj na viševekovnom razvoju pedagoških shvatanja u Evropi, ubrzani rad na reformi školstva u periodu od 1953. do 1958. godine i stavljanje epistemološko-metodoloških pitanja u centar svojih istraživanja, opisu i tadašnjeg stanja u pedagogiji kao i ključnih aktivnosti Nikole Potkonjaka. Pred novu generaciju školovanih jugoslovenskih pedagoga, kojima su počeli da se otvaraju značajne mogućnosti na polju usavršavanja u pre svega zapadnoevropskim zemljama, stavljen je zadatak da upoznaju tuđu vaspitnu praksu kako bi sopstvenu mogli da menjaju. Razvijanje sopstvene epistemološko-metodološke osnove bio je preduslov postavljanja pedagogije na sopstvene noge. Kao predsjednik Prosvetnog savjeta učestvuje u reformi srednjeg obrazovanja i uvođenju usmerenog obrazovanja. Aktivnim učestvovanjem u kreiranju tadašnje obrazovne politike dao je doprinos da se profesija pedagoga afirmiše u širim društvenim krugovima, što je povratno uticalo i na prepoznavanje potrebe da se pedagogija dalje razvija i kao naučna disciplina. Značajna je aktivnost profesora Potkonjaka i na međunarodnom planu, odnosno njegov rad u međunarodnim organizacijama. Bio je stalni predstavnik Jugoslavije u OECD-u i član Upravnog odbora Centra za istraživanje inovacije u obrazovanju. Učestvovao je kao član Jugoslovenske delegacije na zasedanjima UNESCO-a, a bio je član Izvršnog odbora Međunarodne organizacije za pedagoška istraživanja, kao i član Upravnog odbora Međunarodne organizacije za svetski mir. Za svoj rad dobio je više priznanja, diploma, povelja, plaketa,
pedagoških društava, fakulteta, humanitarnih organizacija, organizacija za brigu i vaspitanje dece i mladih. Nosilac je državnih odlikovanja, ordena rada sa zlatnim vencem, ordena rada sa crvenom zastavom, ordena bratstva i jedinstva sa zlatnim vencem, ordena zasluga za narod sa srebrnim zracima, medalje zasluga za narod. A dobitnik je i najviših priznanja u Republici Srbiji, Sedmojulske nagrade Republike Srbije i nagrade 25. maj Skupštine Republike Srbije. Odeljenje za pedagogiju i andragogiju Filozofskog fakulteta u Beogradu sa partnerskim ustanovama i organizacijama, Pedagoškim društvom Srbije, Učiteljskim fakultetima iz Užica i Beograda, Srpskom akademijom obrazovanja, organizovalo je tri naučna skupa kojima su obeležavani važni jubileji u životu i radu profesora Nikole Potkonjaka. Povodom njegovog odlaska u penziju i 65 godina života, 1989. godine organizovan je naučni skup i štampan zbornik radova sa naslovom Škola pred izazovom sutrašnjice. Povodom 80 godina života objavljen je zbornik radova sa naučnog skupa naslovljen Jugoslovenska pedagogija druge polovine 20. veka. U Beogradu je 23. maja 2014. godine održan naučni skup sa temom Uticaj promjena društvenog sistema uređenja na cilj i zadatke vaspitanja, značaj i potreba proučavanja, kojim je obeleženo 90 godina života i 60 godina naučnog rada profesora Nikole Potkonjaka. Skup su organizovali Srpska akademija obrazovanja, čiji je predsjednik bio od osnivanja do kraja života, i Odeljenje za pedagogiju i andragogiju Filozofskog fakulteta u Beogradu. Ovim naučnim skupovima i štampanim zbornicima saopštenja iskazivano je poštovanje prema delu profesora Potkonjaka i njegovom doprinosu srpskoj pedagogiji, školovanju pedagoga i razvoju naučnih kadrova u ovoj oblasti, kao i obrazovanju i prosveti u celini. Na naučnom skupu održanom 2014. godine profesor Nedeljko Trnavac je govorio o doprinosu profesora Potkonjaka učvršćivanju pozicije pedagogije kao nauke i ugledu katedre na Filozofskom fakultetu u Beogradu, a potom i jugoslovenskom prostoru, istakavši da je on dugo neposredni učesnik i svedok i glavni akter svega onoga što se kao važno dešavalo na matičnoj katedri, odnosno da uz Vojislava Bakića i Vićentija Rakića čini stup katedre za pedagogiju u Beogradu od njenog osnivanja do današnjih dana. Posebno se osvrnuo na ulogu profesora Potkonjaka u pripremanju naučnog kadra, odnosno na njegov mentorski rad sa kandidatima koji su pripremali doktorske disertacije u oblasti pedagogije. Objasnio je to na sljedeći način. Rodoslovno stablo naše pedagoške nauke ukorenjeno je na profesorskom i mentorskom radu Nikole Potkonjaka u posljednjih 5 decenija. Njegovi studenti i doktoranti stvorit će nove centre za razvoj pedagoške nauke na katedrama i studijskim grupama za pedagogiju i na učiteljskim fakultetima u Beogradu, Novom Sadu, Sarajevu, Skoplju, Prištini, Kosovskoj Mitrovici, Rijeci, Užicu, Jagodini i Somboru. Mnogi od doktora pedagoških nauka koji su stekli ovaj naučni naziv pod mentorstvom profesora Potkonjaka, kao i oni kojima je bio član komisije za odbranu doktorske disertacije, kasnije će postati univerzitetski nastavnici i biti mentori pri sticanju doktorata drugim kandidatima. Zbog svega toga označio je profesora Potkonjaka kao mentora savremene srpske pedagogije. I nakon odlaska u penziju, profesor Potkonjak nastavio je da stvara gotovo istim tempom, energijom i mentalnom snagom kao i ranije. Objavio je u ovom periodu na desetine članaka i nekoliko monografija koje predstavljaju značajan doprinos pedagoškoj nauci u Srbiji. Njegove aktivnosti u posljednjim decenijama života i rada uglavnom su vezane za rad udruženja Srpska akademija obrazovanja, čiji je bio osnivač, redovni član i predsjednik. Profesor Nikola Potkonjak preminuo je 5. novembra 2021. godine u 98. godini života u Užicu, gdje je uglavnom provodio penzionerske dane.
Profesor Potkonjak ima impresivno naučno delo. Njegov opus meri se desetinama monografija, studija, udžbenika, priručnika i drugih posebnih publikacija i stotinama članaka i rasprava, prikaza, ocena i osvrta objavljenih u pedagoškim časopisima i zbornicima. Širok je dijapazon njegovih naučnih interesovanja. Istraživački rad i publikovane radove profesora Potkonjaka karakteriše studioznost i naučna analitičnost. Pisao je da je konstituisanje jedne nauke veoma složena naučna delatnost, koja u slučaju pedagogije podrazumeva preciznost i doslednost upotrebe pedagoških termina i pojmova, određivanje predmeta pedagogije i razgraničavanja njenog domena rada i proučavanja od drugih nauka koje se također bave društvenim fenomenima i društvenom praksom, čovekom, njegovom ličnošću i misijom. Sistematizaciju i povezivanje pedagoških tekovina na temelju istorijskog razvitka pedagoških saznanja, koncepcija, teorija u jedan koherentan sistem pedagoške nauke. I rešavanje metodoloških pitanja pedagogije, gde je potrebno opredeliti se za one puteve, metode, postupke i sredstva proučavanja koji će najsigurnije i najpouzdanije voditi do utvrđivanja naučnih istina i zakona u sferi vaspitanja. Sistematičnost i preciznost u pisanju profesor Potkonjak je dobijao upotrebom brojnih šematskih prikaza. U tu svrhu koristio je prikazane šeme iz drugog izdanja knjige 20. vek Ni vek deteta, ni vek pedagogije. Profesor Potkonjak naglašavao je da pedagogiju naukom čini osoben sistem naučnih pojmova i kategorija i sa njim usaglašen pedagoški rečnik, odnosno pedagoška terminologija. Fenomeni koje proučava pedagogija su složeni, višestruko uslovljeni, pa su i njihova određenja brojna. Veliku pažnju pridavao je načinu na koji se koristi tradicionalna pedagoška terminologija, njenoj afirmaciji i pisanju nezaobilazne literature za svakoga ko uči pedagogiju i bavi se istraživačkim radom u pedagogiji, pedagoške enciklopedije, pedagoškog leksikona i petojezičnog pedagoškog tezaurusa. U posljednjem pasusu knjige objavljene 2020. godine pod naslovom Šta je vaspitanje, profesor Potkonjak naglašava značaj pedagoške terminologije navodeći sljedeće. Ne mogu završiti ovo moje razmatranje suštine i prirode vaspitanja, a da još jednom ne ukažem na nasušnu potrebu korišćenja srpske pedagoške terminologije. Govorio sam ovdje o veoma složenim, protivrečnim, raznovrsnim pitanjima i aspektima vaspitanja. Precizno sam se izražavao zahvaljujući upravo srpskoj pedagoškoj terminologiji. Pedagogija ima bogato pedagoško nasljeđe od koga polazi u svojim istraživačkim poduhvatima. 20. vijek je dao veliki broj značajnih pedagoga, istaknutih pojedinaca, pedagoških pravaca, institucija koji su zaslužni za sve snažniji razvoj nauke o vaspitanju. Pedagoški pravci i shvatanja njihovih predstavnika u pogledu odnosa interesa pojedinaca i zajednice, ciljeva vaspitanja, adekvatnih vaspitnih metoda i značaja institucija bile su teme o kojima je profesor Potkonjak pisao u kontinuitetu, sistematično, uz precizno formulisanje suprotstavljenih stanovišta i kriterijuma za opredeljivanje. Odbacujući stav o vrednosnoj neutralnosti pedagoga i uvek iz pozicije pedagoškog optimizma, nastupao je kao pobornik humanističke, etičke perspektive, koja za cilj pedagoškog teorijskog i praktičnog rada ima autonomiju ličnosti. Za ovu prezentaciju izdvojili smo nekoliko zvučnih citata iz posljednje objavljene studije o predmetu proučavanja pedagogije, o vaspitanju, čiju je čudesnost i zagonetnost preispitivao od prvih naučnih radova. Sve više se kao osnovni zadatak celokupnog vaspitanja i obrazovanja mladih i odraslih postavlja razvijanje ljudskih resursa, razvoj ljudskog potencijala, ljudskog kapitala i sl. Smatra se da samo tako razvijeni ljudi mogu biti zaloga budućeg razvoja zemlje i njenog takmičenja sa drugim zemljama,
mogu biti, kako se to kaže, konkurentni na svjetskom tržištu radne snage. Živimo u svijetu kada je tržište radne snage na kome se provjerava ekonomska svrsishodnost obrazovanja, njegova materijalna isplativost, postalo mjera vrijednosti i opravdanosti svega, svih jednostranosti i zastranjivanja koje prate naš život i rad, naše društvene odnose. Šta očekuje pedagogiju i vaspitanje u 21. veku? Ne slažemo se da celu pedagogiju treba podčiniti samo tržištu radne snage. Ne slažemo se ni sa marginalizacijom, pogotovo se ne slažemo sa potpunim zanemarivanjem vaspitne komponente u procesu razvijanja savremenog čovjeka. Hoće li čovjek svojom ljudskom svješću uspjeti da nametne stav da je na kraju krajeva on jedino mjerilo svih vrednosti i vrednosnih sistema i da samo on kao istinsko ljudsko biće ima budućnost, a time i njegova ljudska zajednica? Hoće li pedagogija uspjeti da ukaže na prave puteve takvog vaspitanja? Ili će i dalje ostati manje više uspješna kritička svijest o vaspitnoj praksi koja nije dobra, koju bi trebalo radikalno mijenjati? Ili će početi tu praksu istinski da mijenja? Pisao je da je teško biti bezrezervni optimista o stanju razvoja i pedagogije i vaspitanja u 21. veku, ali i da je njegov pedagoški kredo, koji je pisao po ugledu na kredo Johna Deweya, rodonačelnika progresivizma u pedagogiji, upravo u funkciji takve vere i nade. Započeo ga je rečima: "Verujem u mogućnost vaspitavanja čovjeka." U penzionerskim danima Nikola Potkonjak je dao poseban doprinos u oblasti nacionalne istorije pedagogije, uz ukazivanje na ranije pomenutu dužnost pedagoga da poznaju, poštuju i neguju istoriju i tradiciju nauke i profesije kojom se bave. Pod pedagogijom profesor Potkonjak je podrazumevao celovitu, integralnu nauku o vaspitanju, koja se bavi svim aspektima, celokupnom problematikom vaspitanja, uz razumevanje celishodnosti, neophodnosti i praktične korisnosti da se posebno u oblasti profesionalnog razvoja pedagoga i specijalizacije konstituiše više posebnih užih naučnih disciplina o vaspitanju, od kojih svaka proučava određeni aspekt vaspitanja. Dobro je da postoje mnoga i raznovrsna proučavanja i istraživanja vaspitanja, da se tim putem saznanja o vaspitanju stalno produbljuju i bogate. Dobro je što postoje i razvijaju se različite nauke i discipline o vaspitanju. Nije dobro što ta danas već brojna proučavanja i istraživanja, različiti istraživački pristupi vaspitanju, nisu međusobno povezani i objedinjeni. Profesor Nikola Potkonjak svojim naučnim radovima dao je i teorijsko utemeljenje za proučavanje sistema vaspitanja i obrazovanja. Objavio je značajan broj naučnih radova u kojima se bavio je različitim pitanjima koncepcije razvoja sistema vaspitanja i obrazovanja. Istovremeno se angažovao na kreiranju tadašnje obrazovne politike i aktivno učestvovao u reformama sistema vaspitanja i obrazovanja u drugoj polovini 20. veka u Jugoslaviji. Poseban značaj ima publikacija Sistem obrazovanja i vaspitanja u Jugoslaviji, u kojoj je prikazan razvoj sistema školstva i sistema obrazovanja i vaspitanja u Jugoslaviji u tri osnovne etape. U Jugoslaviji pred Drugi svjetski rat, u periodu Narodno-oslobodilačkog rata i razvoj sistema školstva, obrazovanja i vaspitanja u periodu izgrađivanja socijalizma i samoupravnih društveno-ekonomskih odnosa u Jugoslaviji u naredne 3,5 decenije. Posebna pažnja posvećena je samoupravnom socijalističkom sistemu obrazovanja i vaspitanja koji je tih godina izgrađivan. Od prvih godina svoje akademske karijere profesor Potkonjak je pisao i stručnu literaturu namijenjenu profesionalnom razvoju pedagoga, kao i pedagoškom obrazovanju nastavnika. Naučni radovi profesora Nikole Potkonjaka i danas su deo obavezne literature na sva tri nivoa studija pedagogije na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Beogradu, tako da je njegov doprinos u inicijalnom obrazovanju pedagoga na taj način i dalje prisutan.
Konstitutivni element pedagogije kao nauke je i razvijena metodologija naučnog istraživanja. Od osnivanja Odeljenja za pedagogiju 1962. godine, profesor Potkonjak je jedan od prvih nastavnika koji je predavao metodologiju pedagoških istraživanja. Bavio se širokim spektrom problema u oblasti metodologije pedagogije. Od pitanja značajnih za konstituisanje i razvoj pedagogije kao nauke, kao što su epistemološko-metodološke orijentacije u pedagogiji, naučni zakon, naučne činjenice itd., preko problema koji se tiču planiranja i realizacije istraživanja u pedagogiji, na primjer projektovanja, metoda, tehnika, uzoraka istraživanja, do karakteristika istraživanja u specifičnom kontekstu kao što je škola. O tome svedoče i tri značajne publikacije: teorijsko-metodološki problemi pedagogije, pedagoška istraživanja u školi i metodologija pedagogije. U svom pedagoškom kredu naglasio je da ni vaspitanje ni pedagogija kao nauka o vaspitanju ne mogu biti vrednosno neutralni. Vrednosno opredjeljivanje pedagogije jeste opredjeljivanje za čovjeka kao individualno ljudsko biće, jeste opredjeljivanje za slobodnu ljudsku zajednicu. Takvo vrednosno opredjeljivanje pedagogije, a ono je jedino pravo i moguće opredjeljivanje, sprečavat će svaki pokušaj, ma u ime čega se on vršio, manipulisanja i zloupotrebljavanja vaspitanja i pedagogije. Zastupnicima tobožnje nepristrasnosti, neutralnosti, objektivnosti i egzaktnosti nauke o vaspitanju pripisivao je pristrasnost i prikrivanje snažne vrednosne angažovanosti, ali ne u ime individualnog čovjeka kao ljudskog bića, ne u ime slobode njegovog razvijanja i oblikovanja osobenosti ličnosti, ne u ime istinske ljudske društvene zajednice, već u ime prava da manipulišu vaspitanjem, da ne manipulišu ljudima i njihovim društvenim zajednicama vaspitanjem. To je daleko lakše činiti kada se saznanja o vaspitanju parcijalizuju, iznutra razdrobre i podele, kada se razbije celovit pogled i koncepcija vaspitanja. Za časopis Pedagogija 2014. godine, povodom obeleženog jubileja profesora Nikole Potkonjaka, 90 godina života i 60 godina naučnog rada, profesor Ljubomir Kocić je napisao prilog u kome navodi: "Osvrt na rad i delo profesora Potkonjaka pokazuje da je reč o pedagogu sa impozantnim naučnim delom, naučniku izvanredne intelektualne snage i izuzetnih stvaralačkih sposobnosti, ogromne radne energije, izrazite smelosti da pokrene ključna, najsloženija i najteža teorijska pitanja pedagogije i da traga za odgovorima na takva pitanja, koji je ispoljio veliku upornost u traženju rešenja za efikasniju i bolju vaspitno-obrazovnu praksu, koji je pokazao veliku odgovornost za razvoj i napredak nauke u kojoj deluje i spremnost, odlučnost i jaku volju da svojim radom i delom tome doprinese. I što je najbitnije, pokazao je značajne rezultate kako u razmatranju i osvetljavanju fundamentalnih teorijsko-metodoloških pitanja pedagoške nauke, tako i u otvaranju puteva i predlaganju rešenja i mera za razvijanje i usavršavanje praktičnog rada u oblasti vaspitanja i obrazovanja."